Ajmo, pali! Zribil. Yeah.
Ne, sigurno. Ne, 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 ne
Bravo, ajmo!
Ostani, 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 ostani,
nós aqui, igreja.
Tako je, Dačo, tako je. Tako je, Dačo, bravo.
Tata napravio preko kuje kako mu dao. Prvi start odmah, znači da je tipo ono sudije, pa na njih ne piše što hoće. Svaki put prvi start odmah žuti za svaki slučaj. Kao da dečko ima 100 kila i 2 metra. Pa daj mu zato peti put, gdje ne bi ti bavite više! Ono u prekidu da mu daj karton. Aj sad se vrati daj karton! Ajde da vidi! Sudija, tri opomene, pa karton, nemoj. Evo ga,
Ajmo da ćo! Ajmo zeljo! Hajde na obijenu lopću! Druga i broj! Kaži devet, jebote! Tako je, dobro.
Napred, još mali, napred! Ajde, gol, prvo poluvreme ne jebajmo nas. A kako imaju baruci? A baruci bilo rumo. Rumo, rumo. Ajde, gore!